kas. Da li čuješ sa planina zove te moj glas? Zasviraše trube, završi se boj. Zvona zvone, zora sviće, vraćam se rode moj. Aj pa pukni soro, staru majku probudi, pa da vidi ko joj dolazi. Aj pa pukni soro, moju dragu da ljubi, bele grudi da joj zagrli. Kad tamo daleko vidim mođak si, staru šljivu, rodnu njivu, vraćam se kući živ. A najboljih nema, odneo ih boj. Čuvala me slika tvoja, vraćam se rode moj. Aj pa pukni zoro, staru majku probudi, pa da vidi ko joj dolazi. Aj pa pukni zoro, moju dragu da ljubi, bele grudi da joj zagrli, bele grudi da joj zagrli. Dobro večer, dragi gledalci regionalne televizije Kraljevo. Dobrodošli u finale kviza Kraljevo bira znanje 100 godina posle, kviza kojim na svojevrstan način odajemo poštovanje našim predsima od pre 100 godina u prostorijama Narodnog muzeja. Ovom prilikom se zahvalim gospodinu direktoru Narodnog muzeja Kraljevo, Draganu Draškoviću, što nam je ustupio ovaj prostor da održimo ovaj kviz, kojim, kažem, na svojevrstan način odajemo poštovanje našim predsima od pre 100 godina. Ovde oko nas izložba Šumadijske divizije za koju vas pozivam da dođete da posetite ako ste iz Kraljeva, a iz drugih gradova. Kažem, poštovanje našim predsima, najbolji način jesu naša mladost. Ovo su najbolji finalisti kviza Kraljevo bira znanje za osnovne škole 100 godina posle, jel tako? I ja sad imam tu veliku čast da ih predstavim. Prvo što predstavim, imali ste priliku da čujete učenika muzičke škole Đorđe Ćosovića, koji je odsvirao kompoziciju Tamo daleko, koja nas uveo u ovo naše finale i nama probudio malo i
i neko sećanje na našu prošlost, a boga mi adrenalin, ali tako, za učestvovanje u finalu, ali tako, dragi moji finalisti. Evo, ja ću sad predstaviti, pre svega, evo idemo ekipa broj 1, vaše ime i prezime još jedan put da čujemo u finalu i škole iz koje dolazite. Lazar Simić, Svetozar Marković. Dimitrija Čvorović, Svetozar Marković. Tako je, još jednom čestitke za ulazak u finale, momci. Idemo ekipa broj 2. Vukašin Milić, Živan Maričić. Milan Stanojević, Milunka Savić. Tako je, hrabro, glasno i još jedan počestitam i vama ulazak u finale. I ekipa broj 3, Aleksandra Aksentijević, Jovo Kursula. Luka Filipović, Jovo Kursula. naši bivši pobednici, još jedan počestitam ulazak u finale i želim vam svima vama da pobedite, mada ne možete, ali ste svi za mene moralni pobednici, pre svega zbog ovih naših pradedova i čukundedova kojima odajemo čast ovim kvizom, je li tako? A na tom putovanju kroz prošlost, kao i uvek, prati nas stručni žiri i u ovom finalu. Ja imam veliku čast da odam poštovanje i da pozovem i da predsjednika stručnog žirija, bez čije ideje ovaj kviz ne bi ni zaživeo, a to je naš predsjednik društva istoričara Raškog okruga, ujedno i predsjednik stručnog žirija, gospodin magistar Dragoljub Danilinović, dobroveče i dobrodošli. Hvala. I hvala vam još jedan put na celoj ideji koju smo realizovali zajedno. Gospodina Danila Spasovića, primetio sam tako član stručnog žirija, neće se naljutiti zbog džentlmenstva. Gospođa i moja draga koleginica Svetlana Spasović, dobroveče i vama, dobrodošli. Hvala što ste tu sa nama u finalu. I takođe moj dragi kolega koji je učestvovao u realizaciji ovog kviza sa strane srpskog jezika i književnosti, pre svega moj dragi kolega gospodin Danilo Spasović, dobroveče i vama, dobrodošli. Možemo da krenemo sa finalom kviza Kraljevo bira znanje 100 godina posle za osnovne škole na regionalnoj televiziji Kraljevo. Slažete se, momci i devojke, možemo? Moć znanja, prva igra, prva ekipa, pitanje broj 1, režija otvara, molim vas. A ono glasi sledeće. Kada je 1918. godine potpisano primirje između Nemačke i Antante? Kog datuma? 11. novembra. Tako je, i to je sad datum koji slavi, jel tako, država Srbije, 11. novembar. Tako je, počeli smo lepo. Idemo ekipa broj 2, taj čuveni miks, jel tako, Milunke Savić i Živana Maričića. Pitanje broj 1 za vas u ovom finalu kviza Kraljevo bira znanje glasi: gde se nalazi spomenik poginulim braniocima Beograda koji je podignut po naređenju Augusta von Mackenzena? U kom delu Beograda? Na Aval. Nažalost, ne na Avali. Dobro, idemo ekipa broj 3, isto pitanje. Gde se nalazi spomenik poginulim braniocima Beograda koji je podignut po naređenju Augusta von Mackenzena? Na Košutnjaku. Ili ti u Košutnjaku, kolega Danilo neće se ljutiti, je tako, u Košutnjaku, tačan odgovor. I upravo pitanje broj 1 za vas, osnovna škola Jovo Kursula, o igri moć znanja. Koji austrougarski general je rekao da je prema stanovništvu Srbije svaka humanost i blagorodnost, pazite, štetna? Konrad von Hetzendorf. Nažalost ne, malo bili ste blizu, ali hajmo ovako, ekipa broj 1, Svetozar Marković, isto pitanje, koji austrougarski general je rekao da je prema stanovništvu Srbije svaka humanost i blagorodnost štetna? Oskar Poćorek. Nije, pazite tu surovu izjavu prema jednom narodu, je li tako? Idemo ekipa broj 3, miks Milunka Savić, Živan Maričić, koji austrougarski general je rekao da je prema stanovništvu Srbije svaka humanost i blagorodnost štetna? August von Mackensen. Je general Horststein. Dobro, naučili smo nešto novo, ali tako? Idemo, vraćamo se ekipi broj 1, osnovna škola Svetozar Marković. Pitanje broj 2 za vas. Ko su potpisnici Krfske deklaracije? Pazimo na vreme. Srbija i Antanta. Nažalost ne. Idemo isto pitanje za ekipu broj 2. Ko su potpisnici Krfske deklaracije? Srbija i Rusija. Ne. Idemo na ekipu broj 3, osnovna škola Jovo Kursula. Ko su potpisnici Krfske deklaracije? Nikola Pašić i Jugoslovenski odbor. Pa, hajmo u ime srpske vlade, ali tako, Nikola Pašić, predsjednik te iste vlade i Jugoslovenski odbor, tako je, uvažava stručni žiri, tako je, bravo, osnovna škola Jovo Kursula, tačan odgovor. I idemo na ekipu broj 2. To je taj čuveni miks, kažem, Živan Maričić, Milunka Savić, jel? Pitanje za vas. Navedite 3 člana Jugoslovenskog odbora koje smo sad pomenuli. Bar, eto, kažem, 3 člana Jugoslovenskog odbora. Jel možemo? Ili nam vreme ističe u finalu? Isteklo nam, nažalost. Ja moram pitam ekipu broj 3 osnovne škole Jovo Kursula, vidite bar 3 člana Jugoslovenskog odbora koje ste sad pomenuli. Ante Trumbić, Franjo Supilo, Ivan Meštović. Tako je, tačan odgovor.
i Hinko Hinković i ostali, je tako? Upravo ste, Vrano Supilo, tačan odgovor. Ekipa broj 3, osnovna škola Ivo Kruslov, pitanje broj 2 za vas. Koje 4 države su imale vodeću ulogu u sklapanju Versajskog mira? 4 države koje su imale vodeću ulogu u sklapanju Versajskog mira. Italija, Francuska, SAD. I Velika Britanija. I Velika Britanija, tako je. Sjajmičke države, Velika Britanija, Francuska i Italija, tačno je, tačno odgovor. Ivo Kruslov, lepo idete, ali evo, ekipa broj 1, Svetozar Marković, vraćamo se na vas. Pitanje broj 3. Kako su se ponašali članovi Mlade Bosne u Srbiji po onome što je utvrdio Leo Pfeffer? Kako su se ponašali članovi Mlade Bosne prema Leo Pfefferu? Ako ste čitali malo kad smo vam davali istorijske izvore za pripremu kviza, jel imate možda odgovor? Dalje. Možemo dalje. Ekipa broj 2, isto pitanje kako se ponašali članovi Mlade Bosne po onome što je utvrdio Leo Pfeffer. Dalje, može isto pitanje za ekipu broj... Leo Pfeffer je rekao da su oni imali lažne dokumente i da su se ponašali kao financije u Srbiji. Bravo. Skrivili su namere, putovali su po krivim putovnicima, ali tako, žiri, slažemo se, prihvatamo odgovor, bravo. Očigledno ste se dobro spremili po istorijskim izvorima. Sad ima ekipa broj 2, pitanje broj 3 za vas, ali tako? Pazite dobro. Gde je rođen vojvoda Radomir Putnik? Može? Štrepci. Ne Štrepce na Kosovo. Ima ekipa broj 3, osnovna škola Ivo Kruslov. Gde je rođen vojvoda? Jagodina. Nije. I ekipa broj 1, isto pitanje. Gde je, u kom gradu, evo da pomognem, je rođen vojvoda Radomir Putnik? Beograd. Ne, Kragujevac, ovde blizu nas, Kragujevac, dobro. Idemo ekipa broj 3, osnovna škola Ivo Kruslova. Pitanje broj 3 za vas. Objasnite pojam, po znacima navoda normalno, debela Berta. To je mali top. Teško da je mali top, sama reč je, pitajte, debela Berta nije mali, nije mali... Ne, sad smo već otišli. Daćemo šansu ekipi broj 1, ako se slažete, ekipa broj 1, osnovna škola Svetozar Marković. Objasnite pojam debela Berta. Debela Berta. Veliki top. Ako nije mali, onda je veliki. Ne znam, veliki top. Žiri, uvažava se. Super teška nemačka haubica na zapadnom frontu, veliki top, jeste, zato se zvao debela Berta, tako? Da je mali top, zvao bi se mršava Belta, mala Berta, tako? Mali top. Idemo, dobro, vraćamo se na ekipu broj 1. U finalu, pitanje broj 4 za vas. Na kojoj reci se nalazi grad Mojkovac? Ajmo malo geografija, da je odigrana čuvena Mojkovačka bitka. Na kojoj reci se nalazi grad Mojkovac? Tara. Tako je, na reci Tari, slobodno, sigurno, idemo hrabro. Ekipa broj 2, pitanje broj 4 za vas. Koliko je austrougarskih vojnika, podoficira i oficira poginulo u Cerskoj bici? Znači, koliko je austrougarskih vojnika, podoficira i oficira poginulo u Cerskoj bici? 150.000. Ne, mnogo ste otišli. Idemo isto pitanje za ekipu broj 3, osnovna škola Ivo Kruslova. Koliko je austrougarskih vojnika, podoficira i oficira poginulo u Cerskoj bici? 5.000. Ne, isto pitanje za osnovnu školu Svetozar Marković. Koliko je austrougarskih vojnika, podoficira i oficira poginulo u Cerskoj bici? 26.000. Podoficira i vojnika, ne znam, moram da pitam žiri. Morat ćemo tačno mi da kažemo 6 oficira i 22 do 23.000 podoficira i vojnika. Dobro, idemo ekipa broj 3, osnovna škola Jovo Kursula, je li tako? Vraćamo se na vas. Pitanje broj 4. U kojoj bici je Milunka Savić zarobila 23 bugarska vojnika? Čuveno zarobljavanje, samo koja je bitka bila? Kajmakčalan. Bitka na Kajmakčalanu, tako je. Idemo u završno pitanje za sve vas, završni krug, igre moćno znanja u finalu kviza Kraljevo bira znanje. 100 godina posle, pitanje broj 5 za ekipu broj 1. U kojoj je stranci bio poznati istoričar Stojan Novaković? Koja je to stranka bila? Još u vreme Milana Obrenovića. U naprednoj stranci. Tako je, napredna stranka, tako je i Čeda Mijatović, i Stojan Novaković, i Milutin Garašanin, tako je, čuvena Obrenovićevska stranka, ali tako, napredna stranka, puno intelektualaca u to vreme. Idemo ekipa broj 2, završno pitanje za vas. U kom gradu je uhapšen Ivo Andrić za vreme Prvog svjetskog rata? Pazite, uhapšen Ivo Andrić u kom gradu? Ovo je ipak malo finale. Višegrad.
se vezujem za njegov čuveni Višegrad, to bi sad kolegi Danilo odgovaralo, ali nije Višegrad. Idemo ekipa broj 3, isto pitanje, osnovna škola Ivo Kruslo, u kom gradu je uhapšen Ivo Andrić za vreme Prvog svjetskog rata? Sarajevo. U Sarajevu. I ekipa broj 1, osnovna škola Svetozar Marković, u kom gradu je uhapšen Ivo Andrić? Beogradu. Bio je u Beogradu, bio je u Sarajevu, bio je u Višegradu, ali u Splitu uhapšen, u Splitu u Hrvatskoj, današnjoj Hrvatskoj, tada Austro-Ugarske. Dobro. I idemo završno pitanje ove prve igre. Imate tu čast da zatvorite igru, a to je ekipa broj 3, osnovna škola Ivo Kursula, a ono glasi: koliki je zajam odobrila Francuska Srbiji posle 3. avgusta 1914. godine? Koliki zajam? 5 miliona dolara. Ne. Idemo isto pitanje za ekipu broj 1, Svetozar Marković. Koliki je zajam odobrila Francuska Srbiji posle 3. avgusta 1914. Dalje. Dalje, dobro, pošteno. I završno pitanje za vas, ekipa broj 2, Živan Maričić, Milunka Savić. Koliki je zajam odobrila Francuska Srbiji posle 3. avgusta 1914. Dalje. Dalje, ja ću imati tu čast da zatvorim ovaj krug znanja. 100 miliona francuskih franaka u zlatu, draga moja deco. Evo, nakon prve igre Put u središnje znanje u našem finalu, ja ću pitati stručni žiri kako stoji bodovno stanje, prema što pređemo u drugu igru, a to je korak do znanja. Prva ekipa ima 11 poena, druga ekipa nema poena, treća ekipa 12. Evo, stručni žiri nam je saopštio da u ovom finalu kviza Kraljevo bira znanje 100 godina posle na regionalnoj televiziji Kraljevo vodi ekipa broj 3, osnovna škola Ivo Kursula, 12 poena. Vrlo blizu tu je osnovna škola Svetozar Marković, 11 poena. I na trećem mjestu za sada bez poena, ali nemojte da budete obeshrabreni. Tako, Milunka Savić, Živan Maričić. Idemo u treću igru, a to je korak do znanja. Znate pravila igre, vi ste finalisti. Idemo teže ka lakšim pojmovima, ali tako, bolje što pre da otvorite. Idemo ekipa broj 1. Ja ću zamoliti režiju da im da njihovu igru korak do znanja na našim ekranima. I pod 1 glasi sledeće: vrlo je važan geografski pojam. Dalje. Dobro, sad to može dosta da bude široko. Pod 2, može da bude prirodni i veštački. Rov. Ne, dobro, idemo dalje. Pod 3, oko njih su se vodili mnogi ratovi. Malo gledajte, vrlo je važno. Vis. Kako si rekao, izvini? Vis. Vis, nije. Idemo 4, sad ćemo verovatno pomoći. Beringov i Magellanov su otkriveni u Novom veku. Moreus. Moreus, tako je, momci. Oko Bosfora i Dardanela se vekovima ratovalo, to je Moreus, sve zajedno Moreus. Dobro je, čestitamo. Idemo dalje. Korak do znanja za ekipu broj 2, Milunka Savić i Živan Maričić u ovom finalu. Pod 1, najvažnija u životu svakog čoveka. Mnogo što je važno. Pod 2, najvažnija i u istoriji ratovanja. Sreća. Sreća jeste bitna i u ovom kvizu, je bitna izuzetno, ali tako, pored znanja bitna je sreća, ali nije sreća, idemo po 3. Najčešće se za nju vezuje reč životna. Priča. Nije priča. 4. Proboj Solunskog fronta je jedna od najvažnijih. Proboj Solunskog fronta je jedna od najvažnijih. Putanja. Nije ni putanja. I pod 5. Staljingradska bitka, sad pazite dobro, je u Drugom svjetskom ratu bila šta? Znači, Staljingradska bitka, ne znam koliko ste vi kosmaci radili. Prekretnica. Tako je, prekretnica, bravo, prekretnica. Tamo posle u finalu ostane bez rešenja korak do znanja, tako. Idemo, ekipa broj 3. Vaša igra korak do znanja, pod 1, stoji sledeće. Za njega se vezuju najviše društvene vrednosti. Moral. Pravo si, kao da si učio etiku negde na fakultetu. Različito se definisao u istoriji, norme su njegov sastavni deo. U ratu je njegovo poštovanje preduslov za čvrstinu vojske i kriza dovodi do njegovog urušavanja morala. Mi ovdje imamo sada visok moral, ali tako, sve 3 ekipe, se slažete? Da. Idemo dalje u treću igru Put u središnje znanje, ali pre toga stručni žiri će nam saopštiti bodovno stanje nakon druge igre Korak do znanja. Ekipa iz Svetozara Markovića osvojila 13 poena, druga ekipa 1 poen i treća ekipa 17 poena. I dalje u vojstvu, sad malo uvećeno mjesto je ekipa broj 3, osnovna škola Ivo Kursula, 17 poena. Na drugom mjestu je ekipa broj 1, osnovna škola Svetozar Marković, 13 poena. Tu ste, blizu ste. I evo prvi poen za ekipu broj 2, osnovna škola Živan Maričić, Milunka Savić. Polako, ima još vremena, ide igra Put u središnje znanja.
koje stoji kao zaštitna slika na vašim stolovima i znate da pravila igre, bočna pitanja nose 5 poena, su malo lakša, a ova u sredini koja nose simbol našeg grada Kraljeva, grb Kraljeva, 7 kruna, 6, 7, 10, 11 su malo teža i nose 10 poena, a iza se krije neki lik, neka ličnost ili neki spomenik vezano za temu koju mi radimo, a to je Prvi svetski rat, je li tako? Idemo ekipa broj 1, izvolite vaše polje. 3. Polje broj 3. Polje broj 3 krije pitanje koje glasi u kojoj se opštini nalazi selo Struganik. U opštini Valjevo. Opština sad nije. Idemo, vraćamo dalje. Ste blizu Valjeva, ali dobro. Idemo, ekipa broj 2. Vaše polje. 4. Polje broj 4. Na obali kojeg mora se nalazi grad Valona? Jadransko. Ne, Valona ne, Jadranskog. Idemo, ekipa broj 3, osnovna škola Ivo Kursula, vaše polje. Polje broj 6. Polje broj 6, ovako hrabro, ali tako najteže. Jedno najteži. Ko je trebalo da bude generalni guverner Srbije posle ulaska Austrougarske vojske u Srbiju novembra 1914. Znači, ko je trebalo da bude generalni guverner Srbije posle ulaska Austrougarske vojske u Srbiju novembra 1914. godine? Hecendorf. Ne, dobro. Vraćamo polja. Idemo ekipa broj 1, Svetozar Marković. 4. Polje broj 4, samo hrabro. Na obali kojeg mora se nalazi grad Valona? Jonskog. Tako je, na obali Jonskog mora, bravo za geografiju, tako, grad u Albaniji. Idemo, otvaramo polje broj 4, prvo polje u našem finalu. Da li vam pomaže ovaj detalj sa ovim malom kranama, kako bih ja rekao, tako? Dalje. Dobro, idemo na ekipu broj 2. 7. Polje broj 7. I vi malo najteže, dobro. Ko je bio ministar inostranih poslova Italije 1915. godine, jel? Dalje. Dobro, vraćamo polje i idemo na ekipu broj 3, osnovna škola Ivo Kursula, vaše polje. Polje broj 7. Isto pitanje, bravo. Ko je bio ministar inostranih poslova Italije 1915. godine? San Giuliani. San Giuliano. San Giuliano nije. Idemo ekipa broj 1, osnovna škola Svetozar Marković, vaše polje, vraćamo polje. 8. Polje broj 8. Koliko je srpskih vojnika sahranjeno na ostrvu Vidu? Ako ste se spremali iz istorijskih izvora za finale. 30.000. Ne, to je mnogo. Dobro. Idemo ekipa broj 2, vaše polje. 12. Polje broj 12. Krije pitanje koje glasi gde se danas nalazi grad Krakov, u kojoj zemlji? Ukrajina. Ukrajini, ne, Ukrajina, dobro, idemo ekipa broj 3, osnovna škola Ivo Kursula. Polje broj 10. Polje broj 10. Šta znači reč aspiracija? Aspiracija to je... Znači ne inspiracija, aspiracija. Dalje. Što je prošlo? Niste imali inspiraciju za aspiraciju, ali tako? Dobro, idemo. Ekipa broj 1, Svetozar Marković, vraćamo. 12. Polje broj 12. Ajmo vi, geografija. Gde se danas nalazi grad Krakov? U Poljskoj. U Poljskoj, čuveni univerzitet u Krakovu, tako? Krakov, otvaramo polje broj 12. Još jedan detalj, malo, evo ovako, sa opet nekim drvećem. Dalje. Idemo ekipa broj 2, Živan Marečić, Milunka Savić. 13. 13. Šta je Cepelin? To je vrsta vazdušnog broda napunjenog helijom. Dobro, možemo prihvatiti žurija, tako, letelica tip vazduhoplovna motorni pod, tako je, tako otkriva von Cepelin. I evo otkrivamo polje broj 13. Imamo još jedan detalj. Vi niste imali ideju, izvinite, samo je okusla, ispoštujete svoje drugare, nije problem. Da. Polje broj 7. Da. Polje broj 7. Ko je bio ministar inostranih poslova? Ponovo idemo za vas. Italije 1915. Sonini. Sonino, tako je, tako, prihvatamo Sonino i da vidimo sad polje broj 7, da će vam pomoći, dragi moji učenici ove kursule. Ovo je ovo kursula. Ako je jedan detalj u sredini.
Šta bi moglo se krije na ovoj fotografiji? Da nije spomenik oslobodiocima kao što mi imamo u Kraljevu u Beogradu. Nije, nažalost, dobro. Idemo ekipa broj 1, osnovna škola Svetozar Marković. Vidim da se koncentrišete. 16. Polje broj 16. Kada je oslobođen Beograd 1918. Znači, kog datuma Beograd je oslobođen 1918. 1. novembra. Tako je, 1. novembra, nisu ga nešto mnogo proslavili kao ovaj drugi u oslobođenju Drugog svjetskog rata, 20. oktobra, ali dobro. A nije možda Mačkov kamen? Nije Mačkov kamen. Opet vidimo tu neku zelenu površinu, idemo na ekipu broj 2, 2. u skladu svoje grupe. Broj 2. Ajmo malo geografija, istorija zajedno. Koliko je visok Kajmakčalan? Da čisto imate osjećaj koliko su se naši preci borili na kojoj visini. I pokazali Nemcima i Bugarima. Šta znaju? 1500 metara. Kako si rekao? 1500. Ne bi prihvatio žiri, ne? Ne prihvatamo, vraćamo polja. Idemo ekipa broj 3. Polje broj 3. Idete u skladu sa svojim grupom sada svi. U kojoj se opštini nalazi selo Struganik? To smo već otvorili, selo Struganik. U okolini Šapca. Ne. Malo pre kad smo rekli Valjevo, ekipa broj 1 bila je blizu, ali znači nije Valjevo. Ne Šabac. Idemo ekipa broj 1, osnovna škola Svetozar Marković. Polje broj 3. Znači isto pitanje, može. U kojoj se opštini nalazi selo Struganik? Loznica. Sad, kad ste rekli Valjevo, bilo je blizu, ne Loznica. Dobro, idemo, ekipa broj 2, Živan Maričić i Milko Savić. Isto polje, ajmo, 3. U kojoj se opštini nalazi selo Struganik? U opštini Obrenovac. Ne. Eto, malo vodite da pomognete opštine. Kad ste rekli Valjevo, vi ste blizu, drugo, poznato je po nekom zemljotresu skoro koji se desio predno 10-15 godina, ali ajmo sad, idemo. Otvora grupa, odnosno, ali tako, ekipa broj 3. 14. U kom rodu vojske komanduje admiral? Koji je to rod vojske gde može da komanduje admiral? Pa to je vodeni. Samo Pa mislim polako. na... Polako, dobro, samo se koncentriši, molim te. Okej, još niste bili u vojsci, ali koji je to rod vojske kada komanduje admiral? Koji je to rod vojske gde može da komanduje admiral? Ajde još jedan. Pa mornarica. Pa mornarica, ne vodeni rod, u vojsci teško postoji mornarica. Nisu to ni gnjurci, ni ronioci. U stvari sve je to mornarica. Tako je i otvorit ćemo polje broj 14. Otvorili smo, sad da li imate ideju na osnovu ranijih otvornih polja? Mogu reći da ste dosta polja otvorili? Mogu konačno. Kako ne? Da nije spomenik koji je podigao Mackensen na Košutnjaku. Ne. Mislite ono pitanje ranije što je bilo pa smo stavili ne. Malo je ovo finale, malo smo teže stavili, samo da znate. Idemo ekipa broj 1, Svetozar Marković. 9. Polje broj 9, krije pitanje koje glasi: koji srpski pisac je krajem 19. veka bio vicekonzul u Prištini? Milan Rakić. Ne, na Gazi Mestanu nije Milan Rakić, nije. Dobro, idemo, niste mnogo pogrešili za Milana Rakića, nije bio vicekonzul, ali dobro, idemo. 1. Ekipa broj 2, pitanje broj 1. Ko je bio novinar francuskog žurnala koji je izveštavao iz Srbije 1914. 1915. Čuveni francuski novinar, pisao je za žurnal, za La Petite, male novine. Francuski novinar, može Milunka Savić, Živan Maričić. Malo vreme isteklo, nažalost finale, vraćamo se na polja, ajmo još malo. Ekipa broj 3. Polje broj 1. Polje broj 1, koji je bio novinar francuskog žurnala koji izveštavao iz Srbije 1914. 1915. Henri Barbi. Henri Barbi, čuveni novinar Henri Barbi i pored Johna Rida, je li tako? Idemo polje broj 1. Da li sad imate ideju? Sad lupam za itimlik, mada ne verujem da... Dobro, nije zetilnik. Jeste malo teže stavili, ipak je o finale, znate, jeste vi osnovna škola, dobro. Ajmo još jedan krug, 2. 15. Polje broj 15. Koji čin je imao August von Mackensen? General.
nažalost ne. Ajmo ekipa broj 2. Polje. Vraćamo, režija će da vratiti polja. 5. Polje broj 5. Krije pitanje koje glasi: navedite 3 države koje su posle Prvog svjetskog rata nastale na tlu Austro-Ugarske. To znate sigurno. Čehoslovačka, Poljska i Mađarska. 3 države: Čehoslovačka, Mađarska kraljevina, Srba, Hrvata i Slovenaca, Austrija. Može, prihvatamo i otvaramo polje broj 5. Da li vam je sad nešto malo bliže? Daj. Vi vidite neki predeo. Dobro, idemo. Ekipa broj 3, osnovna škola Ivo Kursula. Polje broj 15. Bar da skupljamo poene. Sve je bitno u finalu. Koji je čin imao August von Mackensen? Feldmaršal. Jednoglasno Feldmaršal, tako je. Feldmaršal, tačno, i režija će otvoriti polje broj 15. Da li sad nešto vidite u podnožju slike? Sad ste potpuno otkrili. Lepo ste otvorili sva polja. Imate ideju? Dalje. Dobro, ekipa broj 1, Svetozar Marković. Ipak je ovo finale. 8. Polje broj 8. Koliko je srpskih vojnika sahranjeno na ostrvu Vido? 3000. 3000, momci, tako je. 3000. Tačan odgovor i otvaramo polje broj 8. I još jedan detalj na našoj slici. Da li vam pomaže? Dalje. Dobro, ekipa broj 2. 10. Polje broj 10. Šta znači reč aspiracija? Aspiracija. Slobodno se oslobodite, ono što vam... Imate ideju? Može. Pazite na vreme. Isparavanje. Ne. Termin fizike je teško, ovdje nema nikog iz fizike u žiriju. Ajmo, Polje broj 11. ekipa broj 3, polje broj 11 otvara. Ono glasi: koji američki predsjednik je objavio poslanicu 1918. Koji američki predsjednik je objavio poslanicu 1918? Woodrow Wilson. Woodrow Wilson, čuveni Woodrow Wilson, tako je. I drago mi je što vi tako se hrabrite jedno sa drugim, tako trebate svi zajedno. Evo, otvara se teže polje broj 10, pardon, polje broj 11. Da. Svi se pitamo šta je ovo, verovatno i gledalci iz malih ekrana. Ali bi trebali malo da znamo, mada jeste teže. Dom srpskih ratnika. Ne. Idemo još malo da otvorimo bar polja, zaradite pojene, ipak je ovo finale, a vi vidim da rešavate polja, pa ako ništa drugo rešavate polja, ne okrećemo se u krug. Ekipa broj 1, Svetozar Marković. Polje broj 6. Polje broj 6 je pitanje koje glasi: ko je trebalo da bude generalni guverner Srbije posle ulaska Austro-Ugarske vojske u Srbiju novembra 1914? Živojin Mišić. Ne, daleko od toga. Vraćamo polja. Ekipa broj 2. 6. Isto je, on. Ko je trebalo da bude generalni guverner Srbije posle ulaska Austro-Ugarske vojske u Srbiju novembra 1914? August von Mackensen. Ne. Idemo ekipa broj 3. Polje broj 6. Isto. Idemo. Ko je trebalo da bude generalni guverner Srbije posle ulaska Austro-Ugarske vojske u Srbiju novembra 1914? Đorđe Vajfert. Ne, čuveni Đorđe Vajfert, ne. Dobro, evo ovako, ja bih sad pitao žirija, mislim smo sva polja već otvarali, jel tako? I da li da damo šansu, da li imate ovako zadnju završnu ideju, šta bi moglo se krije na ovoj slici koje ste već otvorili? Da li neko od vas, evo, prva, druga i treća ekipa ima ideju? Evo, ja ću opet zamoliti malo režiju da i gledalci vide o čemu se radi. Možda neka slika Nadežde Petrović. Ne, daleko od toga. Vidi se da je realna fotografija prirode. Spomenik poginulim borcima na Krfu. Liči na spomenik, ali nije. Svaka čast za pokušaj. Spomen kosturnica na Vidu. Ne. Evo ovako ćemo. Žiri, ja ću zamoliti režiju, pošto je ovo finale, da otvori sva polja. Nemate poene, nećemo poene da delimo, samo jedno da otvorimo sva polja, pa da vas opet pitamo. Evo, sva ćemo polja otvoriti. Znači polja i 2 i 3, tako, ako može. Evo, otvaramo. I 6 i 10 i 9. Da li sad možda imate u vidu, nemate poene, ali ajde finale.
kad ste pomenuli planinu koja je visoka 2521 metar, čisto znate na kojoj visini su naši preci borili, ovo je Kajmakčalan, ali šta na Kajmakčalanu? Šta bi bilo ovo na Kajmakčalanu? Negdje u onim korak do znanja ste imali, ili vaše kolege ranije, osmatračnica sa Kajmakčalana, dragi moji i dragi moji gledalci. Eto, čisto proširujemo znanje i još jedne informacije više, a sad ćemo, nakon treće igre, Put u središte znanja, pitati stručni žiri u našem finalu za osnovne škole, kako stoji bodovno stanje pre završne igre asocijacija, koju svi, kažem, znam da volite, a vole i naši gledalci, je li tako? Za sada je u vodstvu treća ekipa, ima 52 poena. Prva ekipa osvojila 33 poena i druga ekipa 11 poena. Vođstvo, ekipa broj 3, osnovna škola Ivo Kursla, 52 poena nakon saopštenja stručnog žirija u finalu, je li tako? Na drugom mjestu je ekipa osnovne škole Svetozar Marković, bravo momci, 33 poena, tu ste blizu, asocijacije mogu mnogo da reše, pa čak i vi, ekipa Miksa, je li tako, Živan Maričić, Milun Kasavić, 11 poena i eto, volio bi vi da do kraja učestvujete pa da vidimo, ako ništa pomrcite račune ekipi broj 3 i broj 2, je li tako? Možemo da zamolimo režiju da nam otvori asocijaciju. A ovako mi je posebno drago što je to Miks, Milun Kasavić i Živan Maričić u jednom kvizu kad budu radili prvi svjetski, drugi svjetski rat pomešali i može zajedno da se takmiče. Ekipa broj 3 upravo po pravilima igre, ona otvara asocijaciju, trenutno najslabije plasirana ekipa. A3. A3. Kaže Petrov sin. Kolona Aleksandar. Još do kraja idemo. Aleksandar Karađorđević. Tako je, kralj Aleksandar Karađorđević do kraja, tako je, prestolonaslednik, vrhovni komandant Petrov sin, Marinin suprug, kraljica Marije, kralj Aleksandar Karađorđević. Konačno Kraljevina Srba, Hrvata i Slovenaca. Nije, nažalost nije, dobro, lep pokušaj. Idemo, ekipa broj 3, osnovna škola Ivo Kursula. B3. B3. Saopštenje. Kolona B, Vlada. Nije, dobro, nije. Idemo ekipa broj 1, osnovna škola Svetozar Marković. G4. G4. Do 1929. Kraljevina Srba, Hrvata i Tako je, Slovenaca. momci, vi sad imate znanje iz istorije. Kraljevina Srba, Hrvata i Slovenaca, država unitarna, južni Sloveniji su ujedinili, tako je, Kraljevina Srba, Hrvata i Slovenaca, a ovamo imamo kralj Aleksandar Karađorđević. Šta bi moglo da bude konačno rešenje asocijacije? Ajmo, Svetozar Marković, da malo dignemo ovaj nivo finala, da napravimo malo neizvesno. Kralj Aleksandar Karađorđević, kraljevina Srba, Hrvata i Slovenaca. Šta bi se krilo za konačno rešenje? Jugoslavija. Nije. Moglo bi, niste mnogo pogrešili, nije. Idemo ekipa broj 2, Živan Maričić, Milun B1. Kasavić. B1. Dokument, pa dole imamo saopštenje. Da nije konačno proglašenje 1. decembra. Nije. Žiri ne možemo, tako? Ne. Ekipa broj 3, osnovna škola Ivo Kursula. B4. B4. Svečana. Pa 3 tačke. A gore dokument, pa saopštenje. Imamo neku ideju, Ivo Kursula? Pod B sedmica. Svečana sednica, tako je, ali nije rešenje. Dobro, malo pravimo finale je. Idemo ekipa broj 1, Svetozar Marković. V1. V1. Kalenda. Kalenda, to je jedan ovako izraz Dalje. vezano za datum. Dalje je ekipa broj 2, Živan Maričić, Milun Kasavić. B2. B2. Sad otkrivamo do kraja. Dokument, objava, saopštenje, svečana. Možete i konačno. Pazimo malo na vreme, vidite da dole ekranima ističe. Kolona B proslav. Proslava nije blizu, recimo da jeste, ali nije. Kolega Danilović će reći da nije blizu, a kolega Danilo će reći da je blizu, ali imamo ekipa broj 3. V3. V3. Posle 30.11.
Kolona V, decembar. Ne možemo da prihvatimo. Ekipa broj 1, Svetozar Marković. V2. Kako kažete? V2. Početak. Kalenda. Konačno rešenje, Niška deklaracija. Ne, nažalost ne. I ostaje nam ekipa broj 2 da otvori još, tako, V4, jel može, momci? Može. Reći će da otvori V4, da vidimo sad, ali može da imate ovako kalenda, početak, posle 30.11. a posle 2.12. Kolona V, 1. decembar. Tako je, zato nismo mogli da prihvatimo decembar. 1. decembar, imamo... Proglašenje. Ajde samo da vas ja ovako malo pomognem. Kralj Aleksandar Karađorđević, kraljevina Srba, Hrvata i Slovenaca, 1. decembar i vi kažete šta sad? Bi bilo konačno? Proglašenje. Proglašenje? Ne. Ajmo za kraj još jedan krug. B, nota. Nota, nije, svečana nota, nije. I za kraj, može žiri da pokušamo ili konačno, ili kolona B, svaki poen je bitan sada. Kolona B, vest. Nije, svaki poen je bitan u finalu. Ekipa broj 2, kolona B ili konačno. Konačno ujedinjenje. Tako je, momci, pa prošli put kad ste rekli, samo niste rekli za konačno rešenje, ali tako, 1. decembar 1918. ali tako, ujedinjenje. Ujedinjenje Kraljevine Srba i Hrvata i Slovenaca proglasio kralj Aleksandar Karađorđević proklamacijom. Ja vam čestitam za ovu prvu asocijaciju. Idemo na drugu, može? Ja ću vas samo pitati žiri u finalu da otvora, ali tako, čini mi se i dalje, trenutno najslabija ekipa broj 2, tako? Tako je. Izvolite, Milan Kasadić, Živan Maričić, ako ste rešili, idete napred, ajmo. A2. A2, 3 tačke, kažu pukovnik. Kolona A, general. Bravo. Brigadni pukovnik, najviši čin, general posle pukovnika ide, jel tako? General, tako je. Šta bi moglo da bude? Konačno Petar Bojović. Moglo bi, ali nije. Ima ekipa broj 3. Znate zašto kažem moglo? Nisam radi šale. Ovde vi uopšte ne grešite, znate? Za ove asocijacije, zato da ne svate ni gledalci, ni ovi koji gledaju, vi ste vrlo dobri sa znanjem, ali idemo, ovo su asocijacije. Ekipa broj 3. B3. B3. Bismarck. Pod B, Nemačka. Nije. Moglo bi i to, verujte, zaista, ali nije, je li tako? Bismarck. Jeste u suštini bio Nemac. B4. B4. Kraljevina. Bismarck. Kraljevina. Može, Svetozar? Dalje. Ajmo, ekipa broj 2. B2. B2. Berlin. Bismarck. Kraljevina. Kolona B, maršal. Nije. Ekipa broj 3, Jovo Kursula. B1. B1, tako? Junkeri. Sad imate vjerojatno Junkeri, Berlin, Bismarck, Kraljevina. Kolona B, Pruska. Tako je, Pruska. Kad ste rekli Nemačka, to je to, ali Pruska. Znači, Pruska, general. Da li možda imate ideju za konačno rešenje? Konačno Mackensen. Tamo sam teo kažem, ajde završite ovo finale, ali nije, Mackensen, nije. Ajmo, ekipa broj 1, Svetozar Marković. V3. V3. V3 kaže severni pa 3 tačke. Dalje, dobro. Ekipa broj 2. V2. V2. Nemačka. Nemačka, severni. Zid. Nije. Ima Berlinski zid. Severni zid, Nemačka. Dobro, idemo, ekipa broj 3. V4. V4. Manjinski. Nemačka, severni, manjinski. Možemo konačno. Može ti konačno. Šturm. Ili ti, puno ime, ajme za finale zaslužuje. Pavle Juričić. Pavle Jurišić Šturm, bravo, čestitam. Jovo Kusla, vi ste završili ovo finale. Može i aplauz, ali evo sad zvanično saopšti stručni žiri ko je pobednik, ko je drugo, ko je treće mjesto u ovom velikom finalu. 2-10-4. Malo samo strpljenja, svaka čast. Sve tri ekipe, zaista i Svetozar Marković, i Milan Kasavić, i Živan Maričić-Žiča, i Jovo Kursula. Ja imam osjećaj da znam ko je pobedio, ali u svakom slučaju svi ste vi za mene ovde, zaista bez lažne kurtoazije, pobednici i pred ovim gledalcima koji gledaju večeras ovaj kviz.
na televiziji. Vi ste naša mladost i vi ste naša budućnost. Ovo kome smo pričali su naši preci, imali bi čime da se diče. Ne znam koliko bi se dičili nama ovde i mojom generacijom, voditeljem, ali vama sigurno. Sigurno bi. Evo, stručni žiri, nemamo matematičar u žiriju, ali će sabrati, evo se našalimo malo za kraj u finalu. Matematičari sede ovamo za miksetom i u režiji. Prvo mesto osvojila ekipa iz osnovne škole Jovo Kursula, 70 poena. Drugo mesto osvojila osnovna škola Svetozar Marković, 37 poena. I treće mesto mešovita ekipa iz Žiče i Vitanovca, tako, 33 poena. Dragi moji, zvanično sada, pre svih čestitkam, znači svima vama na učestvuju u kvizu, ali ajde ovako zvanično, treće mesto, ekipa broj 2 i zaista mi je drago za taj miks. Ja se nadam da ste vi postali drugari sad preko ovog kviza, ali tako? Znači, Milunko Savić, Živa Maričić, a odnosno, još jedan put, ajmo čujemo ime i prezime jednog i drugog. Vukašin Milić, Živan Maričić. Milan Stanojević, osnovna škola Milunka Savić. Vi ste rekli škola i ime, svaka čast i Vukašine i Milane. Hvala na učestvanju u kvizu, treće mesto, aplauz za vas. Drugo mesto, jedna velika škola ovde, pored Narodnog muzeja, da se održava ovaj kviz, je li tako? Škola Svetozar Marković, ali ja bih pre škole želeo da čujem vaša imena i prezimena. Nije mala stvar biti drugo mesto u finalu kviza Kraljevo bira znanje, 100 godina posle. Ajmo, momci, izvolite. Lazar Simić. Dimitrije Čvorović. Svaka čast Lazare i Dimitrije, aplauz za vas. I nadam se da ćemo se vidjeti nekim takmičenjem iz istorije, da ćemo se vidjeti nekim novim kvizovima. Svaka čast, šampan. I sad ovako, prvo mesto, ja ne znam zaista, dragi kolega Danilović, znači ispašće kao da smo, sad se šali, normalno nameštali, ali normalno nije ništa bilo namešteno, ovo je kviz znanja, ovo su pobednici prvog kviza Kraljevo bira znanje, ovo su pobednici ovog drugog kviza Kraljevo bira znanje, 100 godina posle, Prvi svjetski rat. Ja zaista imam čime da se podičim u ovom gradu Kraljevu. Ja vam preporučujem da učestvujete na nekim malo i većim kvizima kad budete malo stariji. Nadam se da ćemo se vidjeti u kvizima za srednjoškolce, vi završavate 8. razred, tako? Ja bih želeo sada da čujem vaše imena i prezimena, znamo da ste iz ove kursule, a vaše imena i prezimena i recimo kad sam pomenuo srednje škole šta bi imali vi sad kao 8. razred, želeli želju da upišete i da vam se to ispuni u ovom finalu kviza, baš posebno da poželite tu želju. Evo ovako. Ja sam Aleksandra Aksentijević i želela bih da upišem Vojnu gimnaziju u Beogradu. Bravo. Moj aplauz za Aleksandru. Da čujemo tebe, Čorbiću. Ime, prezime i šta bi... Luka Filipović. Ja se izvinjam, Čorbić mi je ostalo u glavi. Izvini mnogo. Luka Filipović. Luka Filipović, volao bi da upišu medicinsku. Izvini, Luka, evo samo da kažem, Luka radi koleginica, tako, tvoja mama je naša koleginica, tako, radi u ovoj kursuli. Pozdravljam ovom put i mamu i tatu i da se ponosi na Luku Filipovića i da upiše medicinsku školu, poželite mu i da jedan aplauz. Hvala vam, deco, na učestvovanju, hvala vam na znanju i pre svega na onome što bi se podičili naši preci, a to je na vaspitanju koje imate ovde sada zajedno sa nama. Ste pokazali, hvala vama, drage moje kolege iz stručnog žiriju, hvala gospodinu Daniloviću, gospodinu Spasoviću i isto gospođe Spasović, je tako? Sam dobro primetio isto prezime, jako niste ništa po rodu, je li tako? Samo kolege. Hvala još jedan po stručnom žiriju. Hvala režiji, hvala televiziji Kraljevo, hvala Narodnom muzeju koji je održao ovde, ima i osjećaj da nam ustupi ovaj prostor. Hvala vama, dragi Kraljevčani. Sebi nema šta da zahvaljujem. Pozdravlja vas voditelj Milan Petrović sa još jednim finalom kviza Kraljevo bira znanje, 100 godina posle na regionalnoj televiziji. Dragi moji Kraljevčani, dragi moji Srbi, imamo čime u šta se nadamo uprko situaciji u kojoj danas živimo i kako živimo. Mi smo održali jedan čas na jednoj našoj javnosti, a vi posle i ostali kako bude. Ja se nadam da će biti lepo i da će biti korisno, bar u našoj dalje budućnosti zbog ovih mlade dece. Još jednom hvala što ste nas gledali, želim vam laku noć, sa čuvenim pozdravom, živjelo Kraljevo i pre svega, dragi moji, živjela Srbija.